Medžlis islamske zajednice Bijeljina objavio je kako je u noći sa 10. na 11. novembar 2021. godine na novoj ogradi Salih Begovića džamije u Bijeljini nepoznati počinitelji spisao krstove sa 4S. Razgovarali smo sa glavnim imamom Medžlisa islamske zajednice Bijeljina Samir Efendijom Camićem. On je istakao da je islamska zajednica odmah reagovala i osudila taj čin. Efendija Camić zatražio je od policijskih dužnosnika da se riješi spomenuti slučaj, jer do sada nisu pronašli počinioce drugih incidenata. A zadnji slučaj nasrtaja i skandala naših džamija je bio od 2019. godine kada su lijepili pamflete na table ovdje u centralnoj džamiji, Atik džamiji, i vrijeđali dakle, Bošnjake po osnovu njihovih, da kažemo, izjava Novog žica Srebrenica. Do dan danas ti događaji nisu rasvjetljeni kao ni ovaj. Očekujemo da se to desi, ako Bog da, i očekujemo da i nadležni gradski organi i policijski odrade svoj posao, da osude ovaj događaj, a mi ćemo i dalje raditi svoj posao. Svojim djelovanjem nastojimo da unesemo dozu mira i optimizma među naše džematlije, a nikako pesimizam ili paniku koja bi nekome drugom išla u prilog. Službenici Medžlisa islamske zajednice Bijeljina obavijestili su policiju čiji su pripadnici izašli na lice mjesta i evidentirali šta se dogodilo. Iz Medžlisa islamske zajednice Bijeljina poručeno je da je od policijskih službenika i nadležnih organa zatraženo da se preduzmu mjere pronalaska počinitelja te zaštite objekti i džamije Medžlisa Bijeljina od ovakvih i sličnih događaja.